Znači, jedan od rezultata projekta, ne taj website, naravno, nego website istorijskog arhiva, taj. Projekat Eskalacija u holokaust, ili kako mu je puni naziv, Eskalacija u holokaust od... Masovnih ubistava do... Zove se tako. Kako se zove? Od streljačkih vodova do gasnog kamiona koncentracionog logora na Sajmištu, dve odlučujuće faze holokausta u Srbiji. Je posvećeno stvari jednom zanimljivom istorijskom fenomenu koji nije dovoljno istražen i poznat pogotovo u Evropi, a radi se upravo o tome da je proces odvijanja i realizacije holokausta u Srbiji na jedan izvestan način sličan onome koji, kako se holokaust odvijao globalno na evropskom planu, a to znači od masovnih streljanja, muškaraca, ono što se u današnjoj istoriji zove holokaust by bullets, do industrializovanog ubijanja, masovnog ubijanja u logoru koje se desilo u našem slučaju na Sajmištu pored Beograda. Između ostalog, jedna od ideja ovog projekta je bila da pozovemo međunarodnu javnost, stručnu, da na jedan način o tome razgovaramo. Čitava ideja za projekat je naravno nastala i inicirana od strane Istorijskog arhiva grada Beograda, kada su ponukani, da tako kažem, ponovnim otkrivanjem građe o streljanim beogradskim Jevrejima, odnosno ubijenim beogradskim Jevrejima koji su stradali na Sajmištu, Istorijski arhiv grada Beograda je jednostavno želio da omogući da na jedan relevantan način ta građa bude dostupna dalje za istraživanje, odnosno za obradu. O tome kako su kolege iz Istorijskog arhiva grada Beograda to uradile, će vam reći za nekoliko trenutaka Tijana, ili čini mi se Tijana jeste, a za kako to izgleda, za jedan takav poduhvat bilo je potrebno obezbijediti sredstva. Sredstva su obezbijeđena kroz aplikaciju koju smo zajedno sačinili i projekat je financiran od strane Evropske zajednice, odnosno, kako se to prevedeno na srpski kaže, Izvršne agencije za obrazovanje, audiovizualne medije i kulturu, EACA, Evrope za građane. E sad, Evropska zajednica ne daje novac radi data baze. Formulacija projekta je morala da bude drugačija. Formulacija projekta je bila uklopljena u ono kakvi su zahtjevi bile strane Evropske zajednice, kakve projekte ona traži. A projekte kako je tražila Evropska zajednica treba da se sastoji od javnih manifestacija. Dakle, mi smo uspjeli da uklopimo, da istovremeno napravimo sve ono što je Istorijski arhiv zamislio i što su partnerske organizacije željele da urade u okviru pravljenja javnih manifestacija, odnosno šest ukupnog evenata koje smo mi organizovali, kako mi ih sada zovemo u množini na srpskom jeziku, evenata, jedna nova riječ. U svakom slučaju, ako malo samo podigneš da vidimo samo ovo cilje, tako je. Osnovne aktivnosti i planirani rezultati projekta su, dakle, više slojni i u stvari reflektuju saradnju različitih partnera u projektu. Počinjemo sa bazom podataka o žrtvama logora na Sajmištu, čemu se posvetio Istorijski arhiv grada Beograda. Edukativni materijali, dakle, toj građi, odnosno čitavom ovom istorijskom procesu koje prezentujemo kroz projekat, smo htjeli da damo edukativnu dimenziju i time se bavila naša organizacija Terraforming. Izložba oktobra 1941. O jeseni 1941. kada se dešavaju masovne odmazde i koja je u stvari taj prvi korak između dvije faze koji možete da vidite u prizemlju Istorijskog arhiva grada Novog Sada sada. Nju su radile naše kolege iz Centra za edukaciju i istraživanje edukaciju u holokaustu iz Beograda. Nikad ne znam da li je edukaciju, istraživanje edukaciju. Pa šta radiš prvo? Dobro, dobro. Znači, Centar za edukaciju i istraživanje.
koji će nam također o tome reći nešto više sami. I organizovali smo 6 javnih manifestacija, odnosno eventa u Srbiji i u inostranstvu. Dakle, vidite već da je to jedan kompleksan posao koji se sastoji od različitih elemenata, ali ja mislim da smo na neki način uspjeli da angažujemo naše različite partnere sa ekspertizom koju su oni na najbolji način mogli da implementiraju. Sada, kad kažem web sajt i publikacija, ovo što piše na kraju, web sajt očigledno već postoji, a publikacija bi trebala da se sastoji od izveštaja i radova prikupljenih u toku manifestacija i stručnih razmjena u okviru 6 izveta koje smo organizovali i tu publikaciju edituje i uređuje naše kolege iz Rijeke. I pritom, naravno, eto da sad da kažem tako, naši, ako povuče sam malo gore, matere, dobro može i tu. Da. Dobro. Dakle, partnerske organizacije su da tako i konstruisane da bi najbolje mogli da iskoristimo sve mogućnosti i preuzete zadatke. To su dakle Istorijski arhiv grada Beograda, Centar za istraživanje i edukaciju u Holokaustu, Terraforming iz Stockholma, Amsterdama i Novog Sada, Institut za studije rata i Holokausta i genocida NIOD iz Amsterdama, te Filozofski fakultet u Rijeci, Odsjek za kulturne studije. Ja bih te zamolio ako samo o projektu gdje imamo mapu gdje smo sve bili, ja sam sad to htio kažem. I sad najvažniji, može se reći, ne znam koji je najvažniji rezultat projekta, ali najvažnija aktivnost u svakom slučaju kada je u pitanju međunarodni aspekt projekta su naši, evo to, susreti koje smo organizovali, odnosno manifestacije i konferencije. To smo uradili u Beogradu, u Nišu, u Kragujevcu, u Amsterdamu, u Stockholmu i sada u Novom Sadu. Obratite pažnju na datume kada smo to radili. U Beogradu smo to radili 22. aprila, što je dan sjećanja na žrtve genocida i Holokausta u Srbiji, odnosno sjećanje na Jasenovac, 22. april. U Nišu nije bio datum, ali je bilo mjesto. U Nišu smo to radili posjetivši logor Crveni krst, jedno od najvećih stratišta u Srbiji, upravo u to vrijeme masovnih odmazda. U Kragujevcu smo to radili 21. oktobra, tamo 21. oktobra, kada se obilježava Kragujevački oktobar. U Novom Sadu smo se ovdje okupili, upravo na dane kada obilježavamo i sjećamo se Novosadske racije, odnosno i Međunarodni dan sjećanja na Holokaust. U Amsterdamu su naši domaćini bili NIOD, Institut za istraživanje genocida Holokausta, i napravili smo izvanredan sastanak između stručnjaka iz Srbije, odnosno predstavnika, recimo, Komisije za uređenje budućeg memorijala na sajmištu i ljudi iz Amsterdama koji se prilike nalaze na sličnoj poziciji, koji upravo razmišljaju o tome kako će da napravi svoj prvi muzej posvećen Holokaustu u Holandiji. Jer ni tamo ne postoji muzej posvećen Holokaustu, što vjerovatno niste znali. I u Stockholmu, gdje smo imali priliku da napravimo jednu debatu sa studentima, između ostalog, sa studentima studija judaistike sa Europskog instituta. U okviru ovih manifestacija pojavili su se kao govornici i učesnici neka od najvećih i najvažnijih imena među stručnjacima koji se bave ovom tematikom. Pomenut ću samo doktoricu Susan Hain ili Valtera Manošeka, koji su apsolutno vrhunska imena koji su stručnjaci za ovu tematiku. Nešto o tome šta
i na koji način su ovi susreti doprinijeli na naučno-istorijskom nivou, će vam reći doktorica Sanela Schmidt, koja je sljedeća govornica, ali htio bih da skrenem pažnju da smo sve ovo radili sistematski i planski. Dakle, organizujući sve ove aktivnosti u toku projekta, mi smo planski sakupljali stručnjake iz različitih domena, iz različitih zemalja, da se nađu na ovim mjestima i da razgovaraju o tematici koja je uvijek kretala od istorije holokausta i istorije holokausta u Srbiji i dizala je i posmatrala iz perspektive globalne istorije holokausta, odnosno holokausta u Evropi. Mislim da je veoma važan aspekt da se holokaust mora razumjeti u svom kontekstu, u svom širem kontekstu, kao što je važno razumjeti njegove lokalne specifičnosti na različitim mjestima. Mislim da smo uspjeli da međunarodnim ekspertima skrenemo pažnju na specifičnosti istorijske holokausta u Srbiji i istorije u Srbiji uopšte i u mnogome uopšte stanja sjećanja, kulture sjećanja, memorialnih centara, obrazovanja o holokaustu i tako dalje, kakva je situacija u Srbiji. S druge strane, naše institucije, domaćini, kakvi su, na primjer, memorialni centar u Kragujevcu, muzej, logor Crveni krst u Nišu i tako dalje, su bili u situaciji da budu domaćini međunarodnim ekspertima i kolegama koji se bave sličnim stvarima u drugim zemljama. Ta razmjena je po meni bila među najvažnijim rezultatima ovog projekta. Ne mogu da ulazim u detalje, ali imamo toliko primjera i toliko priča o tome koliko su međunarodni gosti koji su dolazili iz različitih zemalja se vraćali u svoje sredine sa potpuno novim saznanjima, sa potpuno novom slikom o tome šta se dešava u Srbiji danas, kakva je situacija vezana za sjećanje i edukaciju i istraživanje o holokaustu i sa novim saznanjima uopšte o tome šta se u Srbiji za vrijeme Drugog svjetskog rata dešavalo. O svim konkretnim rezultatima projekta, dakle o databazi žrtava, o bazi podataka žrtava, o izložbi koju možete da vidite u prizemlju, o edukativnim materijalima Ester koje smo mi napravili, kao i o publikaciji, ćete čuti od pojedinačnih partnera u toku prezentacije danas. Ja bih sve samo htio da zaključim da je međunarodna dimenzija projekta po meni najvažniji rezultat, istovremeno i rezultat i cilj, i da je izvedena na jedan izuzetno uspješan način. Ja mislim da će nam o tome najbolje moći da kaže sljedeća govornica, doktorica Sanela Schmidt, koja je istoričar i istraživač u projektu Progon Jevreja 1933. i 1945. iz Instituta za savremenu istoriju iz Minhena i Berlina, koja je istovremeno i bila učesnica manifestacija u Kragujevcu i u Nišu i sa nama je sada u Novom Sadu i bila je jedan od glavnih eksperata prilikom razvijanja naših edukativnih materijala Ester, tako da mogu da kažem da je Sanela dobro upoznata sa samim projektom i sa procesom i sa našim zadacima, ali da je ipak dovoljno jedan posmatrač sa strane i to iz jedne druge zemlje, iz Njemačke, tako da je mogla da na jedan drugačiji i objektivan način sagleda čime smo se mi bavili. Izvoli Sanela, hvala ti. Moram pisati da je ovo prvi put da dajem izlaganje na srpskom, ili bolje rečeno na ovoj mojoj verziji, što je nešto između srpskog, hrvatskog i bosanskog rekla. Tako, ako nekad nešto pogriješim, molim vas, nemojte mi zamjeriti.
Znači, moja tema je značaj međunarodne razmjene u okviru projekta Eskalacija u holokaustu u kontekstu razumijevanja holokausta iz lokalne i evropske istorijske perspektive. Da počnem s time da se na progon Jevreja ne može gledati iz jednog drugog ugla osim evropskog. I svako istraživanje holokausta, makoliko lokalno ono bilo, ne može zaobići evropsku perspektivu. Ako ništa drugo, mora se baciti pogled na Njemačku, znači na centralu holokausta, na institucije i na ljude koji su donosili odluke o sudbini Jevreja, čak i u najudaljenijim dijelovima Evrope. Znači, dok sam sjedla kod kuće i razmišljala o ovoj temi i šta ću vam danas reći, otišla sam na bazu podataka Hasselskut, koju sigurno malo vas poznaje, pošto je jedna njemačka baza informacija za njemačke istoričare, na kojoj se može informirati jednostavno o najnovijim recenzijama knjiga, mogu se pročitati izvještaje sa konferencija koje su se već održale, a i može se pogledati gdje će se održavati nove konferencije i jednostavno se informirati o svemu. Ja sam na ovoj bazi potražila jednostavno koje konferencije o holokaustu su se održale u zadnjih nekoliko mjeseci i daću vam samo dva primjera. Znači, početkom januara ove godine najavljena je sljedeća konferencija pod pokroviteljstvom IRA. As mass murder began, identifying and remembering the killing sites of some of World War II. Organizator se ovako objasnili cilj konferencije, citiram, opet na engleskom. The aim of the conference is to provide a forum in which those active in the field in dealing with mass killing sites in Europe will have an opportunity to exchange views and share issues, problems, solutions and best practices. Iako će geografički fokus biti na baltičkim zemljama, Bjelorusiji, Ukrajini i Rumuniji, pozvani su istraživači iz cijele Evrope da dođu i razmijene ideje, probleme, metode i praksu. Jedna druga konferencija koja će se održati u Pragu u martu ove godine će biti na temu The Holocaust and its Aftermath from the Family Perspective. Znači, opet organizatori citiram: Welcome papers touching on these issues across occupied Europe with special focus on East Central and Eastern Europe and from the pre-war through the post-war periods. Znači, ovo su samo dva primjera, ima ih još puno više. Zašto ovo razlažem? Hoću da kažem da i niz ovih konferencija koje smo imali u Srbiji i van Srbije, znači, mogu se urediti u ovaj u sve ove druge konferencije koje sam ja našla na ovoj bazi. Znači, istoričari su uvidjeli da ako hoćemo da dođemo do novih saznanja, moramo napustiti ponekad svoja lokalna radna mjesta, skupiti se, pričati o svojim istraživanjima, uspoređivati metode, teme i saznanja. A gdje bolje skupiti se nego na mjestima koja su važna za istraživanje holokausta? Znači, tu mogu posjetiti lokalne spomenike i muzeje, saznati o arhivima koji čuvaju građu o holokaustu iz prve ruke, svi danas sjedimo u jednom takvom arhivu, i usporediti ih sa onim iz svojih zemalja. Znači, napravivši cijeli niz konferencija na temu holokausta u Srbiji, naravno uvijek sa pogledom i na cijelu Evropu, kao što je Miško već naglasio, organizatori, još ću jednom ponoviti ko su organizatori iz Terraforming, iz istorijskog arhiva grada Beograda, sa partnerima sa sveučilišta u Rijeci, iz Centra za istraživanje i edukaciju o holokaustu, iz Instituta za istraživanje rata, holokausta i genocida iz Nizozemske i, naravno, da ne zaboravimo i kolege na mjestima konferencija u Nišu, Kragujevcu, Amsterdamu, Štokholmu i ovdje u Novom Sadu, su nama istoričarima, svima koji se profesionalno bave edukacijom o holokaustu, kao i svim zainteresiranim građanima, dali mogućnost da saznamo mnogo toga o holokaustu u Srbiji, o arhivskoj građi u Srbiji,
o kulturi sjećanja i edukaciji o holokaustu u Srbiji. Da vam kažem kao istoričarka koja živi i radi van Srbije i čak van jugoistočne Evrope, koliko god se zna o holokaustu u Evropi, a zna se dosta toga, događaj sa jugoistoka i dalje su periferijalni u radovima evropskih istoričara. Kako neki od vas možda znaju, a mi smo to i spomenuo, ja radim u Njemačkom institutu za savremenu povijest na spirki dokumenata o proganjanju i ubijanju Jevreja u Evropi od 1933. do 1945. To znači tokom cijelog perioda vlade Nacionalno-socijalističke partije Njemačke ili bolje rečeno cijelog perioda Trećeg Rajha. Ta cijela zbirka dokumenata se sastoji od 16 knjiga koje obuhvataju cijelu Evropu, kao što sam rekla. Tematski su geografički podijeljene, na primjer imamo dvije knjige koje obuhvataju zapadnu i sjevernu Evropu. Imamo nekoliko knjiga koje obuhvataju naravno Njemačku, do 38. i poslije 38. Nekoliko knjiga koje obuhvataju istok i ja i još troje kolega obrađivali smo i obrađujemo knjigu broj 14 Okupiranu jugoistočnu Evropu i Italiju. U ovoj knjizi pod Okupiranu jugoistočnu Evropu spadaju bivša Jugoslavija, Albanija i Grčka. Postoji knjiga, je druga knjiga koja ima na temu okupaciju i progon Jevreja, naravno, u Bugarskoj, Rumunjskoj i Slovačkoj. Znači, kad smo počeli sa radom prije 5 godina, jedna od najvažnijih smjernica koju smo dobili od izdavača zbirke je bila da tražimo dokumente koje po mogućnosti još nisu objavljeni na njemačkom ili na engleskom. To je bio jedan od teških zadataka obrađujući one knjige o Njemačkoj i zapadnoj Evropi. Pa donekle čak i o istočnoj Evropi, mislim ovdje, ponajviše na Poljsku. Znači, i možda, to već i pretpostavljate, za naš rad to nije igralo skoro nikakvu ulogu. Pošto je samo malo dokumenata i to samo onih njemačkih zaista objavljeno na njemačkom ili engleskom. Manje više bi se moglo reći da je holokaust u jugoistočnoj Evropi, kad izuzmemo šačicu istraživača koji su se time bavili, teren inkognita, ne samo za širu javnost, nego čak ponekad i za kolege koje se bavi holokaustom. Da dam samo jedan primjer, koleginica koja obrađuje Grčku je od 102 dokumenta koja će biti uključena u našu knjigu za Grčku, imala samo 27 već objavljenih dokumenta, i to na njemačkom, francuskom, italijanskom. Zašto to sve razlažem? Hoću još jednom da naglasim da je i dalje jako potrebno zvati istoričare, radnike u javnim ustanovama koji se bave temom holokausta, nastavnike, arhiviste i druge multiplikatore iz zapadne, centralne i istočne Evrope da dođu na jugoistok ovog našeg kontinenta i da nauče nešto o holokaustu ovdje. A i preko toga, kad su već tu, da nauče nešto o istoriji jugoistoka. Tako, organizirajući ove konferencije, svi koji su bili tu, koji su bili prisutni, su mogli dosta toga naučiti. Znači, mi izvan Srbije smo naučili dosta toga o holokaustu u Srbiji, a u okviru raznih posjeta arhivima, muzejima i spomenicima sa izvrsnim vodičima naučili smo ne samo o tome kako se holokaust odvijao ovdje, nego i u srpskoj istoriji uopšte. Ostaje mi da naglasim ono najvažnije, ono što je i Miško naglasio, ostvareni su novi kontakti i nove saradnje. Razmijenili nas iskustva na naučnom nivou. Posle su govorili o toku istraživanja holokausta, kao i o pravcima u kojima se kreće istraživanje holokausta u drugim dijelovima Evrope. Potom, razmijenjali su iskustva i u praktičnom smislu. Kakve probleme srećemo u raznim zemljama, odakle su učesnici bili i kako se s njima borimo. Kako se sjećamo?
Kako odajemo počast žrtvama u različitim zemljama? Kako poučavamo o holokostu, o porajnosu? I ja ću dati još nekoliko primjera. Znači, Vata Manušek, profesor na Fakultetu političkih nauka u Beču, je dao predavanje o sudbini jugoslovenskih Jevrija, na koji je naravno predao iz austrijskog ugla. Kolega Mihajlo Tjadvi iz Ukrajine je opisao rad Centra za istraživanje holokausta u Kijevu, dok je Nils Varkan predstavio nizozemska iskustva i običaje vezane za komemoraciju žrtava. Profesor Pitala Kuh, istoričar sa Univerziteta u Briselu, održao je predavanje o holokaustu i kulturi sjećanja, dok je Čedomina Marinković u Štokholmu dala predavanje o predmetu o životu Jevreja u Srbiji. Znači, sa ovim nizom konferencija organizatori su dali značajan doprinos sagledavanju holokausta kao zajedničke evropske istorije. Kako sam već rekla, tu istoriju je jednako važno razumijeti u lokalnom nacionalnom kontekstu, koliko i u širim zajedničku evropsku. I to pogotovo danas, kad pred Evropom izgleda stoje teški dani, ne samo sa problemima sa kojima se suočala Evropska unija, nego se novim porastom antisemitizma i ksenofobije. Ostaje mi samo da kažem da mi je jako bilo drago da sam bila dio ovog projekta i zahvaljujem se još jednom organizatorima što su me pozvali da učestvujem. A za mene je ovo bilo jako, jako važno iskustvo. Hvala. Želim da vam naglasim da ćete sada vidjeti prezentaciju stvarne krune našeg projekta. To je ono zbog čega smo počeli sad ovaj rad, a to je baza podataka žrtava logora na Sajmištu, koja će, nadam se, kao što je inspirisala nas, da napravimo različite produkte vezane za databazu, bazu podataka, kao što su naši edukativni materijali, sigurno ponuditi mnogo toga i drugim istraživačima i edukatorima koji se ovom temom bave. Tijana Kočić, arhivist iz Istorijskog arhiva. Dobar dan, ja ću vam ukratko predstaviti dakle, ulogu Istorijskog arhiva Beograda u okviru ovog projekta uz pomoć koleginice Jelene. I reći na samom početku da je osnovni zadatak našeg arhiva bio da istraži do sada neobrađenu arhivsku građu i da od nje kreira bazu podataka žrtava logora Sajmište. Imena lica koja su nastradala u ovom logoru po prvi put su sada popisana na jednom mestu, a online baza podataka od danas je dostupna najširoj javnosti. Prva faza rada na ovoj bazi je obuhvatila istraživanje posleratnih fondova. Pre svega, to su bili fondovi Narodnih odbora regiona, to su prvi organi vlasti oslobođeni Beogradu nakon Drugog svjetskog rata. U aprilu 1945. godine je osnovana Državna komisija za ratnu štetu i ona je tokom 1945. i 1946. prikupljala podatke ne samo o materijalnoj šteti koja je načinjena za vreme rata, već je prikupljala i podatke o nestalim i nastradanim licima. Prijava je bila dužnost svih građana, svih institucija pa i same države, a podnosila se na propisanim obrascima. Vi sad ovde možete da vidite primjer kako je izgledala ta prijava. Ovo je, na primjer, prijava smrti Samuila Misilovića, učenika starog 12 godina, koji je odveden na Sajmište 1941. godine, a iz prijave vidimo da je prijavu podneo otac, Mojsilo Misilović, koji je potpisao. Dakle, otac je preživeo i prijavio sina koji je nastradao na Sajmištu. Podaci iz ovih prijava, znači ime, prezime, narodnost, godine, profesija, ti podaci su osnova bila u našoj bazi podataka. Mi smo takođe obradili neke prijave koje su podnete 1950. godine rejonskim i opštinskim odborima Subotice, ali su podaci iz ovih prijava se pokazali kao manje verodostojni u procesu verifikacije. Pretpostavljamo da je to bilo zato što je prošlo 5 godina i da je to učinilo da žrtve, da preživeli u žrtvama daju drugačije podatke. Pregledano je i obrađeno u toku istraživanja 29.000 predmeta.
Preko 4000 predmeta se odnosilo na lica koja su nastradala u logoru Sajmište, a u procesu verifikacije podataka smo ustanovili da su neka lica prijavljena dva, neka tri puta. Zašto? Zato što su prijave o stradanju beogradskih Jevreja podnosili i preživjeli rođaci, i preživjeli prijatelji, potom neke komšije, Jevrejska veroispovedna opština, ali i sami narodni odbori su podnosili prijave. Stoga se desilo da za neku osobu smo imali po dve, tri prijave, a takođe problem na koji smo nailazili bio je da za jednu osobu nekada su davali ne sasvim isti, nego slični, a nekada su potpuno različiti podaci. U tim slučajevima od velike koristi su bili kartoni žitelja, to su predratne prijave boravišta u Beogradu. Samo da napomenem da građa rejona je pružila podatke samo o nastradanim Beograđanima. I iz tog razloga u građi postoji veoma malo podataka o Srbima koji su stradali u logoru u toku druge faze njegovog postojanja. Pošto su ti Srbi bili dovođeni iz drugih teritorija, ne iz Beograda, i zato mi prijave za njih nemamo u arhivu. I pošto smo eliminisali sva dupla imena, trenutni broj žrtava u našoj bazi je sveden na 3505 imena. Pretpostavlja se da je oko 6000 Jevreja stradalo na Sajmištu. Znači, više od pola žrtava smo uspeli da identifikujemo. Jedna zanimljivost, ako mogu da kažem da je zanimljivost, na kojoj smo naišli u istraživanju, jeste da se u našoj bazi našlo nekoliko lica koje su zapravo preživela rat. Naprimer, Narodni odbor prvog rejona je prijavio da je lekar David Kadmon Levi od oca Jakova odveden na Sajmište 1941. godine. Prijava je podneta 25. avgusta 1945. a u maju 1946. godine taj isti lekar, David Kadmon Levi, lično podnosi prijavu ratne štete koja pričinja njegovoj privatnoj imovini, to je stanu i ordinaciji ulici Cara Dušana 94 u Beogradu. Tada dr. Kadmon Levi imao je stalni boravak u Italiji, u gradu Modena. Pored ličnih podataka, u bazi se takođe mogu naći i podaci iz predratnog života žrtve, i to je druga faza našeg rada. Mi smo pokušali da, istražujući što veći broj predratnih fondova, rekonstruišemo predratne živote, što veći broj žrtava u našoj bazi. I sad neke od da kažemo, predratnih građa koje smo mi stavili u bazu, na primjer, molba Davida Albakarija, vidite na ekranu, iz januara 1940. godine, koju je podneo on udruženju trgovaca manufakturnom robom, on moli da mu se izda poslovna knjižica. Ovo je 16-godišnji David Albakari, odveden je na Sajmište 1941. ubijen 1942. prema prijavi koju je podnela njegova rođena sestra Bojana Sladojević. Zatim još jedan primjer iz predratnog života, u pitanju je dnevnik prve muške gimnazije u Beogradu, školska godina 1936-37. Ovo su podaci i ocene Haima Darse. U našoj bazi Haim Darse, učenik star 16 godina, stradao je Sajmištu 1941. a prijavio ga bivši trgovac Heskije Darse. Zatim još jedan primer zanimljive građe koji smo izdvojili prilikom istraživanja su lažne lične karte Jevreja. Ovo je lažna lična karta Matilde Bakar, glasi na ime Mileve Žunić. U predmetu u kojoj se nalazila ova lična karta se nalazi izveštaj specijalne policije u kome je opisano kako je Matilda Bakar otkrivena, kako je uhapšena. U našoj bazi ona se navodi se da je Matilda Bakar, radnica iz Beograda, odvedena kao Jevrejka u logor Sajmište 1941. Ista sudbina zadesila je njenu rođenu sestru Rozu Bakar, radnicu iz Beograda, koja je uhvaćena sa lažnom ličnom kartom na ime Roksanda Žunić. Smrt obe sestre prijavio je Rahamin Bakar, rođak i parfimerista iz Beograda. Najvažnije predratne građe koje smo mi obrađivali su već pomenuti kartoni žitelja. Da vidite kako su oni izgledali, ovo je karton žitelja, odnosno prijava boravišta Jakova Abinuna. Prema prijavi njegove unuke Sarine Altarac, on je nastradao na Sajmištu 1941. godine, a mi iz ove prijave boravka zapravo možemo da vidimo sve lične podatke i porodične podatke Jakova Abinuna, kao i sve promjene adrese koje je on imao od 24. do... Sa druge strane su adrese koje je on menjao.
Takođe, zahvaljujući ovim kartonima žitelja, mi smo uspeli da identifikujemo članove porodice žrtava. Jer vidite, na prvom kartonu, u donjem delu su napisani supruga i njegova deca, kao i godine, to je tačan datum rođenja supruge i dece. I na osnovu toga smo mi uspeli da u našoj bazi identifikujemo članove porodice. Statistika koju mi za sada možemo da izvedemo iz ove baze, jeste da ima 3505 imena, od toga su 1861 lice ženskog pola, 1644 lice muškog pola. Znamo da je najmlađa žrtva logora Sajmište muško dete, Trive Jovanović, oca Trive Jovanovića, koji je bilo staro 6 meseci, a najstarija žrtva je Neti Ester Mašija, koja je stara 94 godine. To je ta tabela sa statističkim podacima. E sad, mi bismo voljeli da vam predstavimo bazu koja je stavljena na sajt projekta, sad samo da vidimo kako će internet veza da nas služi. Reći ću samo da se pretraga vrši po prezimenu, samo po prezimenu, samo po imenu, a može da se vrši i po imenu i prezimenu isto vrijeme, znači se ukuca ime i prezime, i na ćirilici, i na latinici, i na engleskom. Znači, ovo se nalazi na sajtu samog projekta, baza podataka za zatočenika logora Sajmište. U pretrazi, recimo, ako idemo pretraga po prezimenu Mojsilović, izbačeni, znači Mojsilović koji se nalaze u bazi. Mi smo želeli da damo primjer Olgi Mojsilović. Pa sad, kao što vidite, za Olgu Mojsilović imamo sledeće podatke, prezime, ime, ime oca, to su podaci koje imamo za svaku žrtvu. Devojačko prezime, godinu rođenja, odnosno starost, zanimanje, nacionalnost, odnosno negde veroispovest,